U Bijeljini je održana 22. sednica Skupštine grada. Odbornici su razmotrili 49 tačaka dnevnog reda, među kojima najviše izveštaja o radu javnih ustanova i preduzeća sa programima i planovima rada. Nisu usvojeni izveštaji o poslovanju za prošlu godinu Centra za socijalni rad, preduzeća EkoDep, Banje Dvorovi, Agrarnog fonda i Gradske toplane, zbog toga što se u njima provode određene istražne radnje, kaže predsjednik Skupštine Aleksandar Đurđević. Pozivajući se na poslovnik, skupštinska većina odlučila je da sa dnevnog reda skine one tačke koje je predložio gradonačelnik Ljubiša Petrović. Od propalog pokušaja referenduma za opoziv, Petrović ne učestvuje u radu lokalnog parlamenta i traži raspuštanje Skupštine. Nismo danas, jer naravno nije bilo predlagača i bespredmetno je razgovarati o izveštaju o radu i gradonačelnike i posebno nekim finansijskim tačkama dnevnog reda, izveštaju o izvršenju budžeta za 2022. godinu. Danas je tačno mjesec dana od kad je gradonačelnik podnio zahtjev, odnosno uputio zahtjev Ministarstvo za lokalnu samoupravu, upravo i lokalnu samoupravu, da se raspusti ova skupština. Ja smatram da to ministarstvo i vlada treba da se o tome oglase i da se o tome izjasne. Jer svi znamo kako je prošao referendum, svi znamo kako je donesena odluka o referendumu i kako je narod i koliko je narod dao podršku gradonačelniku i prosto smatram da to ne može da prođe bez posljedica. Jedna od posljedica je i rad, ovakav rad naše skupštine.